وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani gledalci, dobrodošli u naš novi serijal Milost svjetovima. U ovom ciklusu predavanja govorit ćemo o, na o najodabranijem čovjeku koji je kročio ovom zemljom, a to je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodar svjetova u svojoj plemenitoj knjizi kaže Keteba rabbukuma ala nefsihir rahmeh. Gospodar vaš je sam sebi propisao milost. Dakle, jedna od najposebnih Allahovih osobina jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala milostiv. Da je gospodar svjetova nada sve milostiv prema svojim robovima. Iz te njegove milosti gospodar svjetova ljudima je, odnosno ljudima je slao poslanike. Poslanike kao ljude koji će određene ljude, koji su zapali u grijehe, zapali u širk, izvoditi iz tame na svjetlo. Po tim poslanicima gospodar svjetova je slao i objave kako bi imali kod sebe nešto od riječi gospodara svjetova kako bi znali kako da se vode i kako da postupaju u svom životu. Posljedni Allahu poslanik, Muhammed sallallahu alihi wasallam, jeste pečat svih vjerovjesnika. U plejadi poslanika on dolazi kao zadnji, kao najodabraniji Allahu poslanik. Prijašnji poslanici bili su poslati određenim ljudima, određenim narodima, ali je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslad kao milost svim svjetovima. Kaže Allah u Koranu وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ A mi te nismo poslali, o Muhammede, osim kao milost svim svjetovima. Dakle, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nije poslat samo Arapima, nije poslat samo jednoj naciji, samo jednome narodu, nego je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslanik cijelom čovječanstvu i ne samo ljudima, nego takođe i džinima. Dakle, Muhammed sallallahu alaihi wa je pečat svih vjerovjesnika, poslat je svim ljudima, pa samim tim i mi kao bošnjaci muslimani na ovom tijelu zemaljske kugle volimo poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa i želimo da naučimo nešto o njegovom životu. Upravo zbog toga su i ova predavanja i ovi ciklusi u kojima ćemo mi, inša Allah, pokušati da obradimo jedan dio iz života poslanika, sallallahu alaihi wa Da kako neke stvari nećemo spomenuti zbog krnjavosti znanja ili zbog manjka pomanjkanja vremena, ali ćemo, inša Allah, pokušati da obuhvatimo barem one glavne stvari koje su vezane za poslanika, sallallahu alaihi wa život. Tako ćemo u uvodnim izlaganjima i na početnim predavanjima govoriti koji su to razlog zbog kojih bi čovjek trebao da uči i izučava siru poslanika sallallahu alaihi wa Koji su, odnosno kakve su to prilike vladale na Arabijskom polotoku, a i u svijetu općenito, koje su to civilizacije koje su okruživale Arabiju u taj vakat kada je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Koje su tu i događaje koji su prethodili samom rođenju poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa A nakon toga započet ćemo govor i priču o rođenju Muhammeda sallallahu alaihi wa i o njegovoj misiji sve do poslanstva. U nekoliko predavanja govorit ćemo o njegovom životu kao dječaku, kao dojenčetu, zatim kao mladom momku iz Meke koji radi kao pastir, a zatim kao trgovac. Zatim ćemo spomenuti njegovu ženitbu sa Hatidžom radijallahu ta'ala anha, a nakon toga ćemo odvojiti poseban period i posebno vrijeme od dolaska objave pa do hijjre. U tim predavanjima, odnosno u tom ciklusu predavanja, govorit ćemo o vremenu kada je Allah te ta smilovao se ovom dunjaluku, otvorila se zemaljsko nebo i Melek Džibril donio na dunjaluk Kur'an. Najbolju, najveličanstveniju objavu od gospodara svjetova. Kelamullah, Allahov govor. Tu objavu Melek Džibril će u narednih 23 godine postepeno dostavljati Muhammedu sallallahu alihi wasallam kako bi taj Kur'an bio uputa cijelom, cijelom čovečanstvom. Vidjet ćemo da će Muhammed sallallahu alihi wasallam, u svom životu u Mekki naići na određene poteškoće. Da ga ljudi neće tek tako prihvatiti iako su znali i znaju da je on bio el-Amin, onaj koji je povjerljivi. Nakon toga, odnosno nakon 13 godina boravka u Mekki, nakon mukotrnog rada da se dostavi poslanica Islama do svakog insana, Muhammed sallallahu alaihi wasallam preselit će se u Medinu. I to će biti završna faza njegovog života. Posljednjih deset godina ujedno će biti najproduktivnije godine njegovog, njegovog mubarek života. Muhammed sallallahu alihi ve proširit će ovu misiju do kraja svog života u 63. godini kada preseli gotovo na cijeli arabijski poluotok. Kako se to desilo? Kroz koje teškoće i kroz kakve bitke je prošao Muhammed sallallahu alaihi wasallam da bi ova vjera ugledala svetlo dana, inša Allah sve će to biti tema o kojoj ćemo ja i ti inša Allah govoriti i o kojoj ćemo inša Allah pokušati da nešto, ako Bog da, saznamo. Prije samog govora o rođenju poslanika sallallahu alaihi wasallam neophodno je da navedemo nekoliko uvodnih stvari. Odnosno, nemoguće je spomenuti odma rođenje poslanika sallallahu alaihi wasallam, nego moramo kazati kakve su to prilike vladale na Arabijskom poluotoku prije njegovog rođenja, odnosno sama ta pred-islamska era kakva je bila, kakve su prilike vladale, a isto tako u okruženju oko njega. Kako bismo bolje pojmili i bolje shvatili, odnosno kako bismo bolje razumjeli stanje u kojim se pojavio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kao poslanik. Inače, sira poslanika sallallahu alaihi wa sallam, potenciram ovu riječ sira. Sira dolazi od arapske riječi Sara je siru sejren, dakle životopis ili sira ili biografija određenog insana. Ali Sara je siru sejren u arapskom jeziku bi značilo kretati se određenom putanjem, odnosno prijeći određeni put koji je neko već prešao, odnosno proći tom utabanom stazom ili u ovom kontekstu proći kroz život Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam istim onim putevima kojima je on kročio. Vidjeti kako se poslanik sallallahu alaihi wa nosio i ponašao u Mekke sa problema, kako je učinio hidru do Medine, odnosno kako je vojevao bitke i vodio protiv Kureša u Medini, a isto posle toga kako je osvojio Meku i kako je njegov život jeli, tu o, u Medini okončan. Dakle, sira poslanika sallallahu alaihi wa podrazumijeva prolazak onom stazom kojim je kročio Muhammed sallallahu alaihi wa Prije nego što spomenemo kakve su prilike vladale u Arabijskom polotoku, kakve su bile njegovo, njihovo vjersko stanje, njihove ekonomske prilike, isto tako društvene, socijalne, a, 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 spomenut ćemo određene stvari vezane za jednu veoma bitnu tematiku, a to je zašto mi u stvari treba da učimo siru poslanika sallallahu alaihi wa Koji su to razlozi koji bi nas trebali ponukati da ti i ja više se pozabavimo životom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje u ovom izlaganju ja ću ti spomenuti neke od tih razloga, a naravno mimo ovoga ima i postoji još mnoštvo drugih razloga. Ako Bog da, u narodnim minutama govorit ću ti o tim Jeli, razlozima. Jedan od prvih razloga zbog kojih bi ja i ti trebali da učimo o životu poslanika sallallahu alaihi wasallam jeste Allah nam je tako naredio. Dakle, gospodar svjetova nam je naredio da slijedimo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kaže Allah u Koranu, لَكَدْ كَانَ لَكُمْ fi رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَ Zaista vi u Allahovom poslaniku imate najdivniji primjer, odnosno najbolji, najbolji uzor vam je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nama je naređeno i znamo da je naša vjera krnjava ili gotovo nemoguća bez da slijedimo Muhammeda sallallahu alihi wasallam u onim stvarima u kojima je on došao i ti nam stvari pojasnio. Pa samim tim, ako želimo da slijedimo Muhammeda sallallahu alihi wasallam, ako želimo da razumijemo određene situacije i kako da se ponašamo u određenim situacijama, neophodno je da izučimo i da se podučimo kako je poslanik s.a.v. reagao u određenim, u određenim prilikama. Stoga onaj čovjek koji želi da u praksu sprovede ovu naredbu gospodara svjetova, a to je da poslanika Muhammeda s.a.v. uzme za svog uzora taj čovjek mora neminovno da se poduči životu poslanika sallallahu alihi wasallam, da nauči određene stvari života poslanika sallallahu alihi wasallam kako bi on znao reagovati u određenim situacijama. Pa ćemo kroz govor o poslaniku sallallahu alihi wasallam proći kroz određene situacije, spomenut ćemo neke primere iz života poslanika sallallahu alihi wasallam gdje je on reagovao kao suprug recimo. Kako je poslanik sallallahu alihi wasallam reagovao ako bi ga neka od njegovih žena naljutila? Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao kada bi se ispred njega pojavio čovjek koji ne zna i koji napravi određeni potez koji je pogrešan? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao bi na najprimjerniji mogući način. To vidimo iz primjera onog beduina, odnosno onog čovjeka gorštaka koji je došao iz pustinje, ušao u Medinu i izvršio malu nuždu u džamii poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi koji su bili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su pohrli da ovog čovjeka prekinu da ga istjer iz džamije. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wasallam im kaže, dauhu, ostavite ga. Pustite ga, nek završi ono što je počeo. A nakon što je završio, poslanik sallallahu alaihi wasallam mu prilazi. Sa osmijehom na licu mu kaže, ovo je džamija. A džamije su Allahove kuće. I ne priliči da se u njima nešto takvo radi. One su zarad namaza, zarad Korana, zarad zikra u njima. I uz osmijeh podučava, podučava ovog čovjeka propisu kako bi trebao da se ponaša. Dakle, vidimo ovdje da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovdje nam svima nama dao lekciju. Kako sutra da se ja i ti ponašamo prema nekom je ko ispred nas napravi određenu grešku. Dakle, da se moramo prema njemu odnositi sa blagošću, da mu moramo govoriti razumljivim jezikom, da moramo prema njemu pokazati nevjerovatan ahlak kako bi taj čovjek od nas određenu stvar prihvatio. Isto tako u odnosu prema djeci, u odnosu prema neprijateljima, u odnosu prema komšijama. Poslanik s.a.v. je imao doticaj sa svim tim ljudima, i zato je on šta Usvatun hasana najbolji mogući primjer najbolji mogući uzor kojeg ja i ti treba treba da slijedimo Još jedna bitna napomena, prije nego što ti ostali ostale razloge zbog koji bi trebali da učimo siru poslanika sallallahu alaihi wa jeste i salavat na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Naime, Allah u Koranu nam kaže da Allah donosi salavat na poslanika sallallahu alaihi wa da meleci donose salavat na poslanika sallallahu alaihi wa i da bismo mi vjernici trebali da donosimo salavat na poslanika sallallahu alaihi wa U hadisu vjerodostavnom kojeg je zabilježio ima muslim u svome sahihu, došlo je da je poslanik sallallahu alihi wasallam kazao ko na mene donese samo jedan salavat, Allah će na njega donijeti deset salavata. Da Allah tebe spomene kod onih koji su kod njega, kod melijeka časnih i da na tebe donese salavat je posebna stvar, veličanstvena stvar. Zato nipošto nemoj biti od onih koji će škrtariti u salavatu na poslanika sallallahu alihi wasallam, nego budi od onih koji stalno i svakodnevno u svome životu praktikuju da donose salavat na poslanika sallallahu alihi wasallam. Inša Allah je da je ovo sallallahu alihi wasallam dovoljno, ali oni koji žele da upotpune tu stvar ne bi zgorek bilo da prouče onaj salavat kojeg mi učimo na tešehudu na namazu, jeli? a to je onaj poznati, poznati inša salavat. Stoga u ciklusu ovih predavanja mi ćemo više, u više navrata u svakoj od ovih epizoda, u svakoj od ovih emisija spominjati ime poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam, donosit ćemo salavat na njega pa bi zato čovjek koji sluša ova predavanja trebao da bude od onih koji će donositi salavat na poslanika sallallahu alihi wasallam, ne škrtariti u tome jer kaže poslanik sallallahu alihi wasallam ko na mene donese samo jedan salavat, Allah te bareka wa ta'ala donese na njega, donese na njega deset salavata spominjanje poslanika sa oselem u salavatu došlo je, došlo je do, u, u, predajama da se ti salavati njemu predočavaju, da se ti selami njemu, njemu, njemu stižu. Zato čovjek koji voli poslanika sa oselem, oselem, koji bi sutra želio da se poslanik sa oselem na sudnjem danu zauzme za njega, taj čovjek ne bi trebao da škrtari u salavatu na poslanika sallallahu alihi wasallam. Ostanite sa nama, donesite salavat na poslanika sallallahu alihi wasallam, a mi ćemo se nastaviti uskoro. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ اَتِبِ اَلْحَمْدُ لِلَّهِ وَحْدَهُ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنْ لَا نَبِيَّ بعده Dobrodošli nazad u naš ciklus u kojem govorimo o životu najboljih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u ciklusu Milost svim svjetovima. Kazali smo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem strane gospodara svjetova kao milost cijelom čovečanstvu. U uvodnom dijelu sam ti spomenuo neke od razloga zašto bi ja i ti trebali da učimo siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zašto bismo trebali da donosimo sve više i više salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U nastavku ću ti spomenuti još neke od razloga zašto bismo trebali da učimo i izučavamo siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naime, učenje sire, slušanje predavanja o životu poslanika sallallahu alaihi wasallam, općenito čitanje knjiga koje govore o njegovom životu, jeste najbolji način da se produbi i poveća naša ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Naime, porazna je i bolna činjenica da muslimani danas, da djeca naša znaju mnogo više o poznatim sportistima, o poznatim glumcima i tako dalje nego što znaju o životu poslanika sallallahu alaihi wasallam rijetki su oni muslimani koji bi znali da nabroje imena djece poslanika sallallahu alaihi wasallam. Još su ređi oni koji bi znali da nabroje imena supruga poslanika sallallahu alaihi wasallam. Iako Allah u Kur'anu nam kaže وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ A da su poslanikove supruge u stvari naše majke. Zamisli kada bi neko tebe sutra upitao kako se zove tvoja majka, a ti mu kazao da ne znaš. To bi bila sramota za tebe. Isto tako je sramota za tebe kao vjernika muslimana, praktičara, da ne znaš kako se zovu tvoje majke koje su bile supruge poslanika sallallahu alihi wasallam. Zato kažem, porazna je činjenica da veoma mali broj muslimana zna imena, a još manji broj je onih koji možda znaju da kažu nešto o tim ženama koje, za koje oni vjeruju i koje smatraju svojim rođenim majkama. Stoga ćemo ovim našim druženjima, inša Allah, pokušati da naučimo nešto o poslaniku, sallallahu alaihi wa jer onaj koji voli, on želi da sazna sve o voljenoj osobi. Tako da vjernici muslimani koji tvrde da vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni će se da kako dobrano potruditi da saznaju što više detalja iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer čovjek kada nekoga voli, on se zanima za i najmanji detalj kada je u pitanju njegova voljena osoba. A nama je vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od svih ljudi na prvom mjestu. Njega svaki vjernik mora da voli najviše, voli ga više od svojih roditelja. Stoga, Naša je dužnost da se podučimo, da naučimo nešto o njegovom životu kako bi se ta ljubav prema njemu, inša Allah, još više produbila. Jer kroz čitanje i kroz slušanje o životu poslanika sallallahu alaihi wasallam ta ljubav sve više i više raste. A kako ta ljubav sve više i više raste, čovjek sve želi da više čita i sluša o poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Dakle, to je poput jednog kruga. Što ga više voliš, više o njemu učiš. A što više o njemu učiš, ti ga u stvari sve više i više jeli, voliš. Tako da je učenje sire, slušanje predavanja o siri poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan od razloga da se naša ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poveća i produbi. Još jedan razlog za svoj, zašto bismo ja i ti trebali da učimo siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da nam razumijevanje sire pomaže da bolje shvatimo i razumijemo Kur'an kao finalnu objavu Allahov govor. Dakle, onaj ko zna siru poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, taj će bolje shvatiti i razumiti određene poruke iz Korana. Naime, u Koranu su nam došli mnogi isječci koji su vezani za život poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, koji su vezani za ashabe, koji su vezani za određene događaje koji su se zbili za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, onaj čovjek koji ne poznaje siru poslanika, sallallahu alaihi wa on će vrlo teško shvatiti i razumjeti da su upravo ti kuranski ajeti, ajeti koji govore o određenom događaju. Zašto? Zato što su ponekad ti događaji uopćeno kazani bez spominjanja nekih direktnih imena. Zato će nam sira poslanika, sallallahu alaihi wa osvijetliti određene ajete iz Kur'ana kako bismo ih ja i ti bolje shvatili i bolje razumjeli. Jer u razumijevanju Kur'ana, u razumijevanju Kur'ana, krije se naše zadovoljstvo, naša uputa na ovom, na ovom svijetu. Isto tako sira poslanika sallallahu alihi wasallam nama muslimanima ulijeva nadu, podiže nam moral i puni naše duše optimizmom. Ako pogledaš u život poslanika sallallahu alihi wasallam vidjet ćeš da je on u Mekki pa i u Medini dobrano propatio. Dobrano propatio i ne samo poslanik sallallahu alihi wasallam nego i ashabi koji su bili oko njega. Ako pogledaš na naš život, vidjet ćemo da mi nismo propatili u islamu gotovo ništa. Odnosno su rijetki oni koji su podnijeli neku posebnu žrtvu za islam. Obzirom da mi živimo danas u slobodnom društvu gdje je dozvoljeno da se govori i širi bilo kakva ideja koja naravno nije ekstremna, poslanik s.a.v. nije živio u takvoj sredini, nego je živio u sredini u kojoj je bilo zabranjeno da se spominje bilo šta što narušava tadašnji društveni poredak. Ali poslanik s.a.v. nije zato mario jer mu je objava od gospodara svjetova nalagala nalagala mu da ovu istinu dostavi cijelom čovečanstvu. U tom nastojanju i u tim pokušajima da tu istinu dostavi cijelom čovečanstvu, poslanik s.a.v. često bio ismijavan, često su ga vređali, pa čak i fizički na njega nasrtali. Poznat je primjer poslanikove sallallahu alaihi ve Sellem seđde pored Kjabe kada jedan od mekanskih mušlika dolazi poslaniku sallallahu Sellem i na njegova lijeđa stavlja iznutricu od friško zaklane deve. Dakle, poslanik sallallahu alaihi doživljavao poniženja, doživljavao uvrede, ali vidimo da je pored svega toga njegova borba se na kraju isplatila. Da je misija Islama uspjela, da je ideja došla i na istok i na zapad. Stoga, čitajući siru poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, sira nam nadu, podiže nam moral i da kako puni naše duše optimizmom. Sama po sebi sira poslanika sallallahu alaihi wa sallam je svojevrsna muđiza, odnosno nadnaravna stvar. Ibn Hazm, poznati islamski učenjak, Allah mu se smilovao, kaže kada Allah, da Allah nije pod pomogao Muhammeda s.a.v. ni sa jednom od muđiza, njegov život, odnosno njegova misija, sama po sebi, bila bi nam dovoljna da vidimo i shvatimo da je on Allahov poslanik. Zašto? Zato što je nemoguće da jedan čovjek koji se rodio u, sre, u, u, u pustini, koji se rodio daleko od bilo kakve civilizacije, ustoje nepismen, dakle ne zna ni da čita ni da piše, a zatim dolazi sa veličanstvenom porukom, sa veličanstvenim Koranom, sa ajetima koji se nižu u takvom skladu da ni jedan ljudski um to ne može da kopira. Ovo nam sve govori samo o jednoj činenci, da je Koran od Allaha, a da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam u stvari poslanik Allaha. Stoga riječi Ibn Hazma uzimamo u ovom kontekstu i kažemo da je njegova misija, odnosno misija poslanika sallallahu alaihi ve sellem u ove tri godine njegovog života, u stvari to je misija uspjeha. Uspjeha kakvog čovječanstvo nije nikada vidjelo. Jer Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, jedan je od rijetkih, ako ne jedini, lider koji je podjednako uspio i u vjerskom, i u političkom, i u vojnom, u svom, svom radu. Dakle, poslanik sallallahu alihi wa sallam na svim poljima na kojima je djelovao doživio je potpuni apsolutni uspjeh. Ovo se da kako nikako ne bi moglo desiti da nije bio podpomognut od strane gospodara svjetova, da ga nisu pomogli časni meleci, odnosno gospodar svjetova koji ih je slao. Tako da je sira poslanika sallallahu alaihi wa sama po sebi svojim vrstama a ako je tako, to bi nama trebao biti dodatni potrik da što više čitamo i učimo o siri poslanika sallallahu alaihi wa Uh, također učenjem sire, čitanjem sire, slušanjem predavanja o siri poslanika sallallahu alaihi wasallam mi ćemo neminovno upoznati se sa najboljom generacijom ljudi koja je ikad živela na ovom Dunjaloku a to je generacija ashaba. Dakle generacija ashaba to su poslanikovi sallallahu alaihi wasallam drugovi koji su ga potpomogli, sa njim prošli terete koje je objava sa sobom nosila i misija islama. Kaže Ibn Mas'ud radijallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala pogledao je u srca svojih robova, pa je vidio da su srca ashaba najčistija i najčastnija srca od svih njegovih robova, pa je odabrao upravo te ljude da oni budu drugari i družbina, družba poslanika sallallahu alihi sallam kroz siru poslanika sallallahu alaihi wa mi ćemo se susreti sa veličanstvenim primjerima koji su ashabi pokazali. Vidjet ćemo njihovu žrtvu, vidjet ćemo njihovu veličanstvenu požrtvovanost, vidjet ćemo kako su bili dosljedni u slijedjenju i upravo iz tih primjera, iz primjera ashaba mi ćemo sebi uzeti određene povuke i poruke koje će nam takako koristiti u životu. Vidjet ćemo kako su određeni ashabi žrtvovali gotovo cijeli svoj imetak isključivo zbog toga da bi misija islama, da bi ideja islama doprla do istoka i do zapada. Vidjet ćemo kako neki koji nisu imali imetak žrtovali su ono najvrednije što su imali, a to su njihovi, njihovi životi. Isto tako vidjet ćemo dosljednost u sljeđenju koju su ashabi imali. Da kada bi poslanik s.a.v. kazao im nešto, samo jednu rečenicu, oni nikada ne bi zapitkivali zašto, kako i tako dalje, nego bi dosljedno slijedili i povodili se za onim što im je poslanik s.a.v. Jasno, jasno naznačio. Dakle, ashabi, njihova ljubav prema poslaniku s.a.v. isto tako je posebna tema. Vidjet ćemo kroz govor, poslanika, kroz govor o, o siri, o životu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kakvu veličanstvenu su ljubav oni imali do te mjere da su znali plakat samo zbog pomisli da će se nekad rastati sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. Poznat je primjer Teubana, čovjeka koji je zaplakao i kojim je se lice, lice pocrvenilo, pa ga poslanik sa osrednjem vidio i pitao, a zašto si takav ovo Pa mu kaže Teuban, zato što Allah poslanit je sutra kada ti preseliš i kada ja preselim, ti ćeš biti u džennetu negdje visoko, a ja i ako uđem u džennet, ja ću vjerovatno biti negdje dole, pa samim tim te više nikad neću vidjeti, o Allah, poslaniće, eto zato sam tužan. da dakle, tolika je bila njihova veličanstvena ljubav prema poslaniku, sallallahu alihi wasallam. Ali onda mu poslanik, sallallahu alihi wasallam, govori, o Stavuban, zaista će čovjek biti sa onim koga voli. Stoga, dragi vrate i na sestro, ti koji tvrdiš da voliš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potrudi se da nešto naučiš o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da upoznaš ovu najveličanstveniju najbolju generaciju kako bismo sutra ti i ja bili u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako bi sutra ti i ja došli pod okrilje onog šefata, odnosno velikog zauzimanja od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I posljedna stvar jeste da učenjem sire učenjem sirije, iščitavanjem života poslanika sallallahu alaihi wa sallam, mi sebi priskribljujemo potrebno i neophodno znanje kako bismo odbranili čast poslanika sallallahu alaihi wa Čast najčastnijeg čovjeka, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, vrlo često bila je napadana. Pa i dan danas određeni ljudi koji imaju krnjavo znanje ili pak koji su podlegli određenim predrasudama, vrlo često napadaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Govore da je bio ratnik, govore da je bio da je imao pri sebi određene grehe koje mu ne priliče i tako dalje, koji su zaista a, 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 nisu vrijedni ni spominjanja. Zato ti i ja moramo da naučimo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem što više kako bismo sutra stali u zaštitu časti ugleda poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoga je učenje i izučavanje sirje jedna od najbitnijih stvari koju vjernik mora sebi staviti u zadatak i zadaču na ime ali ibn Hussein poznata je njegova izreka u kojoj je kazao mi smo svoju djecu podučavali siri poslanika sallallahu alejhi ve sellem dakle učili smo im o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem baš onako kao što smo ih podučavali Kur'an dakle Kur'an i život poslanika sallallahu alejhi ve sellem idu jedno uz drugo stoga ćemo mi u ovim našim druženjima ovdje imaju ovo na umu govoriti o najboljem čovjeku koji se ikada pojavio. Zatim ćemo govoriti o najboljem vremenu koje je ikada postojala, to je vrijeme u kojem je on živio. Isto tako govorit ćemo o najboljoj generaciji koja je ikada živjela na Dunjaluku i to tačno na mjestu koje je najbolje mjesto na zemlji, a to je časna Meka i posebno svjetla Medina. Jeli. Poslanik s.a.v. kao najbolji čovjek, ashabi kao najbolja generacija, vrijeme u kojim su se oni pojavili kao najbolje vrijeme i naravno mjesto gdje su oni živjeli, gdje su djelovali kao najbolje i najčastnije mjesto, a to je časna, časna meka i presvjetla ili svjetla Medina. Molim Allaha da nas uputi, da nam olakša, da naučimo siru poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da u tome budemo ustrajni.